dati jedan moderni primjer, kvantne fizike. Znate, u kvantnoj fizici imamo vodikov atom. Dakle, vodikov atom, to je kao jedna kugla u kojoj je u sredini sićušna atomska jezgra. Ona se sastoji kod običnog vodika od jednog protona, kod vodika 2 od jednog protona ili elektrona, tako zvano neutrona. A mnogo veći prostor atoma je gotovo potpuno prazan. U njemu jedan elektron juri na neki način. Dakle, sićušna atomska jezgra. Veliki atom, puno veći od atomske jezgre, u kome je još sićušniji elektron koji se nekako giba i blokira taj cijeli veliki prostor. Jer možete li to zamisliti? Dakle, jedan veliki prostor, zamislite da je u sredini jedna trešnja i sad okolo juri jedan komarac i potpuno blokira prostor kugle promjera 2 metra. Možemo zamisliti? Ne možemo. Kako se giba taj elektron? Kako može zablokirati čitav taj prostor? Po kojoj putanji se giba? Je li po kružnici? Ne. Je li po elipsi? Ne. Je li po nekoj osmici? Ne. Je li ovak cik-cak? Ne. Kako se giba? Fizika na to pitanje nema odgovor i nikad neće imati odgovor. To je što kaže kvantna fizika. Fizika za zbivanje na razini atoma. Vrlo moćna fizikalna teorija koja nam omogućuje da objasnimo kemijske procese, koja nam omogućuje da objasnimo većinu nuklearnih procesa, koja nam omogućuje da objasnimo funkcioniranje poluvodiča, tranzistora. Sa supravodičima tu je već malo osjetljivije jer za neke može, za neke ne može, još ne znamo objašnjenje. Dakle, vrlo moćna fizikalna teorija, ali ne zna reći po kakvoj putanji se giba elektron unutar vodikovog atoma. Nikad nećemo reći. Što je rješenje Schrödingerove jednadžbe? Jedan val koji se piše s grčkim slovom psi, koji ovisi o prostornim koordinatama, recimo doberemo običan kartezijev koordinata, o koordinate x, y, z i vremenu t. To znači, u svakom trenutku t, elektronu u vodikovom atomu se pridružuje jedna matematička funkcija koja u svakoj točki unutar atoma ima određenu vrijednost. Mada stvar bude kompliciraniji, nije to običan broj, nego kompleksan broj. Znate, ovo sa realnim imaginima. Šta sad to znači? To znači da trenutak t ja ne znam gdje se nalazi elektron. Jer apsolutna vrijednost na kvadrat, ili da kažem pojednostavljeno, kvadrat te valne funkcije u ovoj točki atoma mi kaže kolika je vjerojatnost da je u ovoj točki, recimo kako u ovoj točki atoma mi kaže kolika je vjerojatnost u ovoj točki mi kaže kolika je vjerojatnost u ovoj točki. A jel mi kaže, ako ja u ovoj točki je ovdje, gdje će biti u sljedećem trenutku? Ne kaže mi ništa. Za sljedeći trenutak će mi ponovno reći, u ovoj točki je tolika vjerojatnost, u ovoj točki toliko, u ovoj točki, ali on može biti u bilo kojoj točki, može biti u samo jest. A kako on dođe od ove točke do ove točke? Ne znam. Kvantna fizika ne zna. Fizičari nikad neće znati.